Poštovani gledaoci programa Televizije Vogošća, srdačan pozdrav. Dobrodošli u novo izdanje emisije Hronika općine Ilijaš. Posebne pozdrave svakako upućujemo cijenjenim Ilijašanima koji su u ovom trenutku uz program Televizije Vogošća. Dobar dan i dobro nam došli. Nizom prikladnih sadržaja Ilijašani su i ove godine obilježili godišnjicu formiranja 126. Ilijaške brigade. Posjećene su mezarija i groblja na području općina Ilijaš i Breza. Položeno je cvijeće na centralnom spomen obilježju, otvorena spomen soba, a upriličena je i svečana akademija. Na centralnom spomenu obilježju Ilijašu brojne delegacije položile su cvijeće i odale počast šehidima i poginulim borcima, među kojima su bili ministar za boračka pitanja kantona Sarajevo Omer Osmanović, ministar privrede kantona Sarajevo Zlatko Mijatović, načelnik općine Ilijaš Akif Adlić, pripadnici boračkih udruženja te brojni drugi. Odmah potom uslijedilo i svečano otvaranje prostorija spomen sobe 126. brigade Ilijaš, kao i tradicionalna svečana akademija te čas historije sa podsjećanjem na dane formiranja i djelovanja 126. Ilijaške brigade, težinu ratišta i sve iskušenja koja je ova herojska brigada prošla na tom putu. Evocirane su uspomene na teške, ali herojske dane i sve oni koji su učestvovali u stvaranju brigade, odbrani naše zemlje i događajima koji su uslijedili. 31. godišnjica nakon osnivanja 126. brigade. Emocije su zaista pomiješane. Pomiješane iz razloga što iza nas svaki dan je sve manje živi boraca 126. brigade. Pored 364 žrtve koje je zvanično 126. ima tokom ratnih dešavanja, borci odlaze svakog dana, svaki dan je sve manje boraca koji su bili pripadnici ove jedinice i svaki dan je sve manje onih koji mogu pričati istoriju i sjećati se na prošla vremena, na vremena u kojima je 126. časno branila državu Bosnu i Hercegovinu. Ovo udruženje je bilo inicijator i monografije koja je urađena, a svakako odnosi se na to pitanje. Evo danas smo otvorili prostore spomen sobe koji će doprinositi kulturi sjećanja. Ovo udruženje ima u planu još i izgradnju memorijalnog centra na Koritima, na Čemerskoj planini, i to bi bilo u duhu kulture sjećanja. Urađeno je par filmova, ima ovo udruženje još u planu, da kažem, i dokumentarni film o 126. brigadi, i to bi bio zaista jedan nemjerljiv doprinos kulturi sjećanja i da se ostaju amanet budućim generacijama. O svojoj 126. veoma emotivno je govorio i član komande 126. Ilijaške brigade Iljko Barić, koji je svoja sjećanja pretočio u monografiju 126. brigade Armije Republike Bosne i Hercegovine. Prvo zbog tog sjećanja ja sam pristupio prije jedno 8-10 godina pripremi i izradi monografije 126. Ilijaške brigade. 2-3 godine sam radio na osnovu svog ratnog dnevnika kojeg sam pisao redovito na pripremi, pa sam tek onda kazao svojim kolegama koji su bili sa mnom u upravnom odboru udruženja da radim, i onda smo formirali jedan redakcijski odbor i imam dvojicu koautora, to su moji kolege oficiri Džafer Herić i Bego Durić, koji su mi pomogli, naravno uz još dosta suboraca i članova komande i ostalih boraca koji su imali mogućnost da mi pomognu da sastavimo monografiju od 500-600 stranica, da poredamo kronološki sve događaje koji su jako bitni za nas. Naravno, svaki nije mogao biti uveden i naveden, i mislim da i ta monografija koja je promovisana prije 2 godine ovdje u Ilijašu upravo za ovaj datum, jedan od najznačajnijih, pored ovog ovdje monumentalnog spomenika, spomenik Ilijašanima, Ilijaškoj brigadi, žrtvama koje su ljudi dali, onim koji danas nisu živi, onim koji su umrli poslije rata, na nestale, na ranjene, na invalide i na sve veterane Ilijaške koji su učestvovali u našoj i drugim jedinicama u odbrani Bosne i Hercegovine. 126.
Ilijaška brdska pa laka brigada je nastala od mnoštva sitnijih jedinica, oko 30-ak jedinica ranga čete voda, čak i 2 odjeljenja, koji su nakon 2-3 mjeseca prva ratna grupisani u 7 odreda teritorijalne odbrane i kasnije odreda oružanih snaga. Ti odredi su integrisani i u početku drugog polugodišta, odnosno početku jula 1993. godine, činili i tvorili 126. Ilijašku brdsku brigadu. Formacija 126. brdske brigade bila je sa 3 bataljona, međutim, zbog karakteristika teritorija gdje su ti odredi bili raspoređeni već i njihovi rejona odbrane, brigadu smo mi formirali sa 4 brdska bataljona, istina nedovoljno popunjenim, ali su funkcionisali cijelo vrijeme kao 4 bataljona. Naš hendikep je bio u tome što 2 od ta 4 bataljona praktično nisu u našoj domaćoj zoni odgovornosti, pod navodnicima da tako kažem, cijeli rat bili, nego su bili na teritoriji i u zoni odgovornosti prve slavne Olovske brigade. Kao i u svim općinama, a pogotovo u Ilijaškoj općini koja je bila tako rano praktično, možemo reći, okupirana, izazovi su bili jako veliki, jako zahtjevni i moram kazati da se niko od nas ne može sada staviti u kožu i u funkciju rahmetli Hašima Spahića, koji je 15 mjeseci obavljao dužnost komandanta općinskog štaba teritorijalne odbrane, pa kasnije odbrane ili oružanih snaga. U mnogim štabovima ljudi su se mijenjali na mjesečnom vremenskom nivou, dok je Hašim izdržao 15 mjeseci komandujući i praktično formirajući brigadu. Tada je otišao na druge dužnosti, otišao je na dužnost u operativnu grupu Visoko, pa je iz nje došao i za komandanta operativne grupe 3 Vareš prvog korpusa. Nažalost, na toj funkciji, odnosno na toj dužnosti je i poginuo, dao život svoj na Moševičkom brdu 11.10.1994. godine kao komandant operativne grupe na prvoj liniji, praktično vraćajući liniju sa nekolicinom pratilaca. U novootvorenim prostorijama spomen sobe prisutnima su se obratili načelnik općine Ilija Šake Fazlić i ministar za boračka pitanja kantona Sarajevo Omer Osmanović. Značaj 126. brigade generalno u okviru Armije Republike Bosne i Hercegovine je itekako veliki s aspekta onoga što je ona u toku agresije na Bosnu i Hercegovinu radila, koju je imala zonu odgovornosti, koliko veliki prostor je pokrivala, kako se je ona formirala praktično od ljudi koji su izbjegli, koji su protjerani, koji su raseljeni bili i koji su, evo, uglavnom najveći broj njih bio na 4 općine na slobodnoj teritoriji od Vareša, Breze i Visokog Kaknja, kako smo se regrutovali, kako smo dolazili na ratišta, kako smo obezbeđivali logistiku. Dakle, to je zaista ono što se često spomene, čudo bosanskog otpora, zapravo to jest to, ali kroz to smo mi Ilijašani iskazali taj svoj patriotizam, svoju želju da se vratimo u Ilijaš. I evo na taj način zaista dali ogroman doprinos odbrani naše domovine. S tog aspekta zaista dan obilježavanja godišnjice formiranja brigade je za nas itekako značajan. Dakle, to je 1. juli 1993. Brigada je formirana i to je zaista jedan ogroman ponos za nas Ilijašane, a u toj brigadi je bilo zaista dosta i ljudi koji su pripadali drugim općinama, pa evo i dijelu općine Vogošća, dakle jedan broj stanovnika koji je gravitirao, odnosno izbjegao ka slobodnim teritorijama prema Breze, bio je uključen u ovu brigadu. I to je jedna simbolika, dakle da imate udruživanje ljudi, da ste na linijama odbrane, dakle ovdje imali ogroman broj brigada koji je dolazio na to područje gdje je naša brigada bila ta neki osnov za prihvat svih tih brigada i zapravo za planiranje i kontinuirano vođenje svih aktivnosti.
U tom smislu zaista mi rođendan brigade želimo postaviti na adekvatno mjesto i u tom smislu je i obilježavanje dana brigade započelo već od petka kada je bio i vjerski program. Danas se je u Brezi na šehidskom mezarju i na grobljima gdje su sahranjeni članovi naše brigade koji su druge vjere položili cvijeće, centralno spomen obilježje. Danas evo poklanjamo ovu spomen sobu našoj brigadi. Večeras je akademija i ono što kaže, mislim da na ovaj način prenosimo te vrijednosti koje nosi naša brigada u smislu poruka prema mlađim generacijama, da se zaista za domovinu mora boriti, da se vrijedi za nju boriti i da zaista je to nešto što obezbjeđuje i našu budućnost i našu perspektivu. I zbog toga, evo što kaže, hvala svima koji su danas ovdje sa nama, koji evo i dijeli radost ovog rođendana i to je ono što zapravo moramo u kontinuitetu raditi, da o tome zaista se stalno priča, da ta priča ostane u glavama mladih ljudi, a osim toga, dakle, imamo i knjigu koja je napisana o 126. brigadi, evo i niz nekih drugih knjiga kao materijalni dokazi o vremenu iz tog perioda. Građevinski radovi na uređenju prostorija spomen sobe izvedeni su u dvije faze. Prva faza, čija je vrijednost iznosila 97.730 konvertibilnih maraka, okončana je krajem 2022. godine. Druga faza je realizovana krajem prošle i početkom ove godine, a vrijednost radova iznosila 109.980 konvertibilnih maraka. Vrijednost ovog projekta u konačnici iznosi 207.710 konvertibilnih maraka. Ovdje se mogu vidjeti eksponati, lične stvari pripadnika 126. Ilijaške brigade. Svi koji imaju nešto slično i žele pokloniti, mogu to dostaviti ovdje kako bi se konzervirali i služili kulturi sjećanja. Sigurno ti eksponata ima puno i ovo je sad konačno prostor u kome treba da ti eksponati budu izloženi, da budu pregledani, da im se, što kaže, da se opiše sve šta znače ti eksponati i ja mislim da ovaj prostor će na neki način možda i biti nedovoljan da se sve to izloži, ali to mora biti jedan sistematičan rad i to mora biti jedna postavka koja će zaista na najbolji, najargumentovaniji način govoriti o našoj 126. brigadi. Prostor i sredstva u vrijednosti od 180.000 konvertibilnih maraka obezbijedila je općina Ilijaš, dok je Ministarstvo za boračka pitanja sufinansiralo projekat u iznosu od 25.000 konvertibilnih maraka. Važnost kulture sjećanja se ogleda baš kroz otvaranje ovakvih objekata, spomen sobe, muzeja i udruženje 126. brigada na jedan dostojanstven način prati, kako kažem, i rad ministarstva, pomaže jednom sinergijom kod obilježavanja značajnih datuma. Znači, mi smo pomogli otvaranje ove spomen sobe kao i monografiju o 126. brigadi i to su osnovni zadaci udruženja koji trebaju da budu, a sistemski treba da se država brine o braniteljima i borcima koji su dali svoj doprinos u 92. i 95. Tako da ovo je jedan pravi put kako udruženje treba da radi. 126. brigada, o njoj je, da kažem, s ponosom treba pričati, jedan vanjski oblič koji je držala veoma veliku liniju i veoma jednu časnu borbu koja je vodila u oslobađanju i odbrani Sarajeva i Ilijaša. Tako da ovdje sam uvijek, da kažem, ponosno dođem, zato što sam ja ponosni član generacije koja je odbranila Bosnu i Hercegovinu i nadam se da će generacije koje dolaze posle nas izgraditi Bosnu i Hercegovinu, da ćemo biti jedna ponosna zajednica u Evropskoj uniji. Svečanost obilježavanja upotpunili su nastupi Alme Subašić, Armina Omerovića, Admira Halilovića, Zenina Džekovića te Kulturno-umjetničkog društva Ilijaš. Obilježavanje godišnjice 126. brigade poklapa se sa početkom manifestacije kulture, sporta, trgovine i zabave Ilijaški dani, te je samim tim postala njen dio, odnosno označila početak programa ovogodišnje manifestacije.
Direktor kantonalne uprave civilne zaštite Džanan Brkanić i direktorica Zavoda za izgradnju kantona Sarajevo Belma Barlov potpisali su sporazume o sufinansiranju projekata provođenja preventivnih mjera sanacije klizišta na 5 općina kantona Sarajevo, među kojima je i općina Ilijaš. U ime općine ugovor je potpisao načelnik Aki Fazlić. 266.000 gdje je zaista kanton Sarajevo i u toj fazi značajno učestvovao sa nekih 212.000 konvertibilnih maraka. Praktično zaokružujemo ovaj projekat i dovodimo lokalitet Alića Gaj u poziciju da može na bazi donesenog regulacionog plana to zemljište se privesti namjeni, a po regulacionom planu je definisana individualna stambena gradnja i time 7 hektara površine, odnosno nekih 40 lokacija za izgradnju individualnih stambenih objekata ćemo dobiti realizacijom ovog ugovora i ovo je zaista vrlo efektan projekat, donosi ogromne benefite i evo ja koristim priliku da se i zahvalim kako zavodu, tako i kantonalnoj upravi. Samo kratko, kada će početi radovi na ovoj drugoj fazi, kada očekujete završetak, hoće li to biti u ovoj godini? Mi smo već u fazi privođenja kraju provedbe postupka po zakonu o javnim nabavkama, mogli bi imati izvođača, odnosno ugovor sa izvođačem u nekih narednih možda 20 dana i time i uvođenje u radove. Ja očekujem da mi do jeseni završimo cijeli projekat. Svoju prvu pokaznu vježbu u kanjonu rijeke Misuče održala je Gorska služba spašavanja Ilijaš, koja djeluje u sklopu Gorske službe spašavanja kantona Sarajevo. Vježba je počela u 10 sati, a okupila je veliki broj učesnika i posmatrača. Gorska služba Ilijaš zajedno sa GSS-om kantona Sarajevo uspješno je održala prvu pokaznu vježbu spašavanja u kanjonu Misoče. Vježba je okupila veliki broj učesnika i posmatrača. Danas ste prisustvovali prvoj pokaznoj vježbi koja se ovdje održavala na našim prostorima, odnosno općini Ilijaš, tačnije ovdje na našoj lokaciji Misoča, gdje nam ujedno i sjedište naše Gorske službe spašavanja. Ovo je jedna velika stvar za općinu Ilijaš, kako za GSS, tako za općinu Ilijaš. Također ovom prilikom želio bi se zahvaliti prije svega načelniku općine Ilijaš, gospodinu Aku Fazliću, na prepoznavanju Gorske službe spašavanja Ilijaš, na značaj i doprinos Ilijašu. Također posebno želio bi se zahvaliti Gorskoj službi kantona Sarajevo na čelu sa našim predsjednikom Avdom. Ovo je jedna velika, da kažem, stvar. Ovo je naše prvo pojavljivanje u javnost. Mi smo već formirani prije 6 mjeseci. Ravnopravna smo i članica smo Gorske službe spašavanja kantona Sarajevo. Načelnik Fazlić je kazao da je lokalna zajednica prepoznala značaj formiranja Gorske službe spašavanja Ilijaš. Iskoristit ću priliku zaista da prije svega čestitam aktivistima, ljudima koji su imali ideju, koji su pokrenuli čitavu proceduru osnivanja Gorske službe spašavanja Ilijaš, tako da smo negdje krajem prošle godine, da je ona i pravno registrovana, da je okupila određen broj mladih ljudi, da se prošao taj jedan put te i pravne verifikacije, da se u međuvremenu priključili kantonalnom savezu, da smo mi kao opštinski štab civilne zaštite ih uvrstili kao službu u okviru cjelokupnog sistema spašavanja na našoj opštini i da zaista entuzijasti ovo mogu iznijeti. Ja sam zaista u vama to i prepoznao i nakon ovih prvih tih koraka važnih u smislu te neke pravne i organizacione poslova i formiranja strukture, zaista sad je pred nama ono što je sljedeći i to vrlo značajan i ozbiljan korak, a to je ozbiljnije opremanje ove službe i naravno njihov
rad, taj stručni rad, sve ono što je potrebno da članovi ove službe imaju u smislu određenih certificiranja i sve što znači kad kažemo Gorska služba spašavanja, da su to članovi koji mogu, evo u ovakvim slučajevima kao što smo danas vidjeli, kompetentno nastupiti i koji na zaista jedan lijep način i predstavljaju naše društvo. Također želim se zaista zahvaliti prije svega predsjedniku Kantonalnog saveza i svim učesnicima opštinskih gorskih službi spašavanja koji su danas ovdje bili. Nama ta pomoć, ova početna je neizmjerno važna, važna su nam ta prva iskustva, važno je da to prenesete na nas, važno je da nas ohrabrite, da nam, što kaže, na taj stanovit način budete suport u ovim našim prvim koracima i generalno mislim da je to bitno i za Savez, da ima što veći broj članica i da pokriva prostor cijelog kantona Sarajevo. Pokazna vježba je privukla značajnu pažnju lokalne zajednice, medija i predstavnika drugih spasilačkih službi i organizacija. GSS Ilijaš je najmlađa članica našeg saveza i oni su za kratko vrijeme pokazali entuzijazam i pokazali su da su spremni da mogu da rade neke veće poslove. Međutim, edukacija je ovdje neminovna i edukacija i znači što se tiče određene vrste ove opreme koju mi, to je namjenska oprema koju mi moramo imati. Šta sam primijetio da je načelnik nekako objeručki prihvatio to sve i zahvaljujem se u ime Ilijaša, načelniku, da je to prepoznao, da radimo znači u jednoj sinergiji. Što se tiče Ilijaša, on trenutno sad ima znači 150 članova, to je sa kantonom Sarajevo. Ne daj Bože da se nešto desi, mi smo svi uključeni u to. Znači isto tako i svaka opština u Sarajevu ima tu sinergiju kantona Sarajevo. Znači, zato smo i napravili tu jednu veliku, taj savez, gdje smo svi puno aktivniji, u stvari brže se možemo organizovati i u svemu tome zbog te sinergije. GSS Ilijaš će nastaviti kontinuirano raditi na edukacijama za svoje članove kako bi stekli i usavršili što bolja znanja i vještine. Poštovani gledaoci programa Televizije Vogošća, bilo je to sve što smo vam pripremili za ovo izdanje emisije Hronika općine Ilijaš. Budite sa nama ponovo za 30 dana. Do tada, srdačan pozdrav!